očedivit ću, eto, završena svečanost paljenja badnjaka. Mnogo je ljudi ovde i pored veoma niske temperature. Vaši utisci i naravno čestitka. Pa, pomože Bog, prvo srećan praznik, sretno na večer je rođenja Gospoda našeg Isusa Hrista, badnje večer, znano našem narodu, pa i kao i prošle godine. Narod je došao malo manjem broju, jeste hladnoća je uticala na to, ali dobro, ljudi imaju želju, imaju volju, imaju ljubav prema svojoj crkvi, to je ono što je za pohvalu. Želeo bih da pozdravim sve građane Pirota, da im poželim sretno badnje veče, da budu u miru sa svima, ako sa nekim nisu u miru, da se izmire, zato što je ovo praznik pomirenja, jedan porodičan praznik, da žive u slozi i ljubavi i sutrašnji dan rođenje Gospoda Isusa Hrista, roždestvo Hristovo, takođe želim da čestitam svim građanima Pirota sa pozdravom mir Boži i Hristos se rodi, da se Hristos useli u svaki naš dom, u naše srce i da živimo Hristom do kraja veka.